Bravo, dođi. Sjedi. Daj šapu. A bravo, dođi gori. Dođi. Mesto. Čekaj. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Ne, ne. Ajmo mrtav. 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 Bravo, mrtav. Aha. Ovako, sjedi tu. Daj šapu. Bravo. Dođi tu. Sjedi. Daj šapu. Bravo. Dođi tu. Sjedi. Ajde, čekaj. Dođi tu. Sjedi. Daj šta. Bravo. Bravo. Ajmo. Dođi. Bravo. Sjedi. Bravo. Daj šta. Bravo. Dođi. Neći to. Čekaj. Bravo. Dođi. Sjedi. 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 Ne, ne, vrati se, dođi. Sedi, sedi, čekaj. Bravo. Gdje ćeš, gdje ćeš, dođi, dođi, dođi. Ajmo, hopi. Sedi, bravo. Bravo, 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 dođi. Sedi. Bravo. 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 Sjedi. Bravo, daj šapu.
Oh, bravo. Arno, sedi, po mesto, bravo. Čekaj, ne, mesto, čekaj. Bravo. Dođi ovo. Hop, dođi kome. Sedi, daj šapu. Bravo. Dođi tu, sedi. Idemo ovdje, mjesto. Bravo. Daj šapu. Bravo. Dođi tu. Sedi. Daj šapu. Bravo. Dođi tu. Sedi. Ne. Ajde. Bravo. Dođi tu. Dođi. Sedi. Mjesto.
2 of the pot. Sedi. 2 of the mesto. Bravo.